Drevne tajne su specijalni serijal koji će izlaziti u tematskim epizodama. O čemu se radi, pogledajte u nastavku. Kako je došlo do ideje za snimanje ovog serijala i koje su njegove teme? Pa naime, još kao dijete osjećam da je povijest nedorečena, osjećam da je stvarnost veća fikcija bilo kojeg naučno-fantastičnog filma. Daleko od toga da ne cijenim struku, da ne priznajem povijest službenu, da ne priznajem stručnjake. Bilo bi jako loše od mene da ja kao amater i diletant u toj priči ispravljam službenu povijest. Samo smatram da je ona nepotpuna i nedorečena. A ostalo smatram da ne postoji ni univerzalna istina kao što ne postoji ni vrijeme u svemiru. No da na samom početku puno ne filozofiram, jer sam, kao što sam rekao, laik u ovoj cijeloj priči. Čisto da spomenem da ljudi putuju iz različitih pobuda, neko zbog odmora, neko zbog upoznavanja nekih drugih kultura, neko zbog prirode, neko zbog životinja, neko zbog ko zna koji razloga. Ja također putujem da bi snimao ljude, prirodu, običaje, ali ono što me fascinira i što je primarni razlog moje putovanja su drevne civilizacije, duhovnost i misterije. Zato sam ja simbolično i nazvao ovaj video Poslanje, aludirajući na takav način putovanja i takva istraživanja kao smisao mog života. Smatram da je ključno pitanje kada je naša povijest počela i koja je naša svrha na ovom planetu. Zemljina površina je toliko geološki aktivna da je jako teško pronaći iti mali dio kostiju i mali dio dokaza našeg postojanja, jer jednostavno s vremenom sve se uništava, materija postaje u prah. Čak ni najpoznatiji kostur naših predaka, zvan Lucy, radi se o skeletu nepotpunom Australopiteka, starom nekih 2 do 3 milijuna godina. Naučnici imaju tek možda niti pola sačuvanih ostataka, tako da nisu ni dan danas sigurni da li on uopće pripada zasebnoj vrsti. Čak u konačnici nisu sigurni da li se radi ni o ostacima ženske osobe ili pak djeteta ili bližeg srodnika majmuna. Tako da su svi ti dokazi koje imamo jako manjkavi, gotovo nikakvi. Za vrijeme velikih pomora koji su se zasigurno dogodili tijekom zemaljske povijesti, došlo je do izumiranja možda i više od 99% životinjskih vrsta za koje nikad nećemo saznati da su postojale, ni kako su izgledale, ni koje su njihove životne navike bile. To jako frustrira. Već sam vam u jednom od prošlih videa bio pričao o tome kako ako podijelimo postanak ove zemaljske kugle na 24 sata, figurativno, mi ljudi postojimo tek par minuta, a kao civilizirana vrsta postojimo tek nekoliko sekundi. Tako da jako malo znamo što se događalo prije nas, jer jednostavno nema dovoljno dokaza. Što se tiče teorija o podrijetlu i nastanku ljudi, najčešće su 3 teze. Prva teza je teza evolucije, gdje smo navodno nastali kao vrsta, prijelazna vrsta iz životinje u čovjeka, konkretno iz majmuna u današnje biće. Druga teorija je teorija o stvaranju čovjeka uz pomoć Boga, dakle teorija religiozna. A treća teorija je alternativna, da smo nastali nekakvim navodnim genetskim inženjeringom inteligentne vrste koja ne mora nužno biti izvanzemaljska, ali u tom smjeru ta priča ide. Dakle, to su te 3 teze koje su najčešće. Kao dijete sam gutao knjige Erich von Danikena, švicarskog teoretičara i zagovaratelja podrijetla ljudi uz pomoć svemirske inteligencije. Danas više nisam siguran u tu priču, iako ostavljam mogućnost polemiziranja na tu temu, ali svakako ne smatram da smo posjećivani od strane vanzemaljaca nekakvim svemirskim brodovima, tipa onako kako smo to mogli gledati u nekim hollywoodskim filmovima. Uvjeren jesam da smo kontaktirani, da smo promatrani, možda i potpomognuti, ali ne baš da su nas posjećivali svemirskim brodovima. Zašto? Pa postoji jedno moje razmišljanje. Svemir je toliko velik
i da postignemo nemoguću brzinu, a to je 300.000 km u sekundi, takozvana brzina svjetlosti. Jednostavno svemir je toliko velik da je ta velika, za nas velika brzina jednostavno premala u nekakvim svemirskim okvirima. Tako da do nekih galaksija, kad bi putovali čak i tom brzinom, trebale bi nam tisuće i milijuni svjetlosnih godina. Tako da ne doživljavam te svemirce da su došli nekakvim metalnim brodom s neke druge planete ili još nevjerojatnije iz neke druge galaksije. Jednostavno smatram, ako su došli, da su to napravili na neki drugi način. S time zapravo mislim da one nisu u fizičkom obliku došli ovdje, nego su preuzeli nekakav svoj avatar ili na neki drugi način se transformirali ovdje kao informacija, a ne kao kruto tijelo. Naravno, sve ovo što govorim u ovom videu, to su samo moja promišljanja i u niti kojem slučaju oni nisu ono u što ja čvrsto vjerujem i ono za što bi ja dao ruku u vatru, što se kaže, samo promišljam na tu temu. Isto kao što promišljam da u konačnici mi sami sebe posjećujemo iz budućnosti i da su ti svemirci koji su navodno viđeni i koji su spomenuti u svim drevnim civilizacijama i crtani u pećinama i u svetim hramovima zapravo ljudi iz budućnosti. Dakle, jedna od teorija, osjećam jednostavno da ima temelja da bi to moglo biti moguće. Ajmo na trenutak dati mašti na volju i zamisliti da je postojala civilizacija ne prije par desetaka ili stotina tisuća godina, nego prije milion, dva ili više. Da li bi mi danas mogli pronaći iti jedan trag postojanja te civilizacije? Možda kao nekakav fosiliziran trag, ali sve što bi ta civilizacija napravila svojim rukama, tehnologijom ili na bilo koji drugi način, jednostavno bi iščezlo do danas. Uzmite primjer samo Černobila, 1986. godina, otiđite danas, zgrade se raspadaju, vegetacija preuzela grad, dosta toga je istrunilo. 86. godina, praktički jučer. Uzmite sad da je to bilo prije 1000 godina, pa prije 10.000 godina, pa prije 100.000 godina, pa prije milion, pa prije 10 miliona. Ništa. Ni atom od toga što je ta drevna civilizacija napravila ne bi ostala. Ni atom. Sve bi se raspalo. Ovaj GoPro što ga ja držim u ruci, ništa ne bi ostalo u njega. Rasplinio bi se. Željezo, betonske konstrukcije, bilo kakve druge konstrukcije, jednostavno progutala bi vegetacija, istrunilo bi od vlage, od geoloških aktivnosti zemlje, jednostavno ne bi pronašli ništa. Jedini trag, i to ne baš bajan, koji mi možemo imati je narodna predaja, kolektivna svijest ljudi ili naroda i dešifriranje genetskog koda kojeg smo tek počeli dešifrirati, tako da su to jedini tragovi na koje u ovom trenutku možemo računati. Postavlja se pitanje zašto sve drevne civilizacije, i plemenske i vjerske, spominju u svojim spisima ili narodnim predajama bogove s neba, potope, divove, bez iznimaka, bilo sumerska kultura, bilo egipatska kultura, bilo tekstovi iz Biblije, bilo tekstovi iz Kurana, budistički tekstovi, više manje spominju te stvari koje sam vam spomenuo. U mnogim kulturama se spominju i mitološka bića, poput sfingi, jalija, minotaura i raznoraznih, ima i na stotine, na tisuće ih ima. U svim situacijama se radi o križancima između više životinjskih vrsta ili čovjeka i određene životinjske vrste. Dobar primjer je za to sfinga. Da li se samo radi o bujnoj mašti drevnih civilizacija ili postoji temelj da su ta bića možda i postojala, možda nekakav genetski inženjering? Ostavljam i tu temu otvorenu za raspravljanje. Što se povijesti i povjesničara tiče, ja zaista vjerujem u veći dio službene povijesti, priznajem znanstvenike, priznajem struku, daleko od toga, bilo bi loše da ne priznajem, ali smatram isto, što sam već rekao, da je povijest nedorečena, nedovršena i jednostavno da ima prostora i za alternativni pristup povijesti. Isto tako sam svjestan da se dosta znanstvenih i povijesnih teorija u navodnike usuglasilo dogovorom povijesnih znanstvenika i autoriteta, jer kako onda objasniti činjenicu da smo do jučer u školama učili da su prve civilizacije bile prije 5-6 tisuća godina, sumerske, egipatske i ine civilizacije, a danas evo imamo konkretan dokaz, iskopan je Gobekli Tepe u Turskoj
star minimalno 10 do 12 tisuća godina. Tu sva teorija pada u vodu. Dakle, ne radi se o pukoj priči. Gobekli Tepe je znanstveno datiran da je star između 10 i 12 tisuća godina prije Krista. To je dovoljan dokaz da ne moramo biti slijepi i da postoji prostora da se povijest proširi, nadopuni, ispravi. I s te strane, kažem, podupirem i podržavam struku, ali i alternativu u svojim nastojanjima da se povijest na neki način ispravi. Kada sam se već dotakao tog Gobekli Tepea, lokaliteta kojeg ću, nadam se, uskoro i posjetiti, bilo bi dobro promisliti da li su te drevne civilizacije, te monumentalne građevine gradile po vlastitom nahođenju ili su kopirale nekoga. Dobar primjer za to je i civilizacija Teotihuacan u Meksiku, nepoznati narod koji je iza sebe ostavio brojne i piramide i hramove poput piramide Sunca i piramide Mjeseca. Taj lokalitet se nalazi 50 km od Ciudad do Mexica u Meksiku. Azteci kad su došli, oni su jednostavno zatekli taj grad prazan i dan danas nauka ne zna točno ko je tu živio i na koji način je gradio te ogromne piramide i hramove. I Azteci su smatrali da je to mjesto bogova i da su te piramide sagradili bogovi. I po uzoru na piramide Teotihuacana, Azteci su sagradili svoje hramove. Jedan dobar primjer kako jedna civilizacija kopira drugu. Veliki je misterij zašto su drevne civilizacije bile u tolikoj mjeri opsjednute gradnjom monumentalnih kipova, hramova, piramida. I ono što je jako bitno, na koji način su ljudi moji to oni radili. Na koji način? Većina tih drevnih civilizacija je praktički bila u kamenom dobu, bez poznavanja željeza, bez izuma kotača, bez pomoći konjske snage. Na koji način? Službena znanost to ne može objasniti ni dan danas. Spominje se njihova fanatična upornost, što je naravno moguće i to, ali opet na koji način su izrezbarani tako precizno ti drevni hramovi, na koji način su podignute te gromade po 50, 60, 100 tona. Postoji alternativna verzija koja tvrdi da su ti drevni narodi poznavali nešto što mi ne znamo, poznavali su prirodu, poznavali su materiju, poznavali su možda i nekakve vibracije, zvukove kojima su, u navodnike, omekšavali, laički rečeno, omekšavali te materijale na način da su ih tako mogli lakše prenositi, oblikovati, ali to je sad tek pusta maštarija i nagađanje, ali eto, ostavljam na vama da promislite nešto o toj temi, jer ne postoji logičko ni znanstveno objašnjenje ni dan danas kako neko koga se smatra divljakom može prenijeti i kirurški precizno oblikovati kamen od cirka 100 tona. Na koji način i zašto su gradili ogromne megalitske i slične zidove poput zidova u peruanskom Sacsayamanu, obrambenom zidu Inka, ili brojnim ilirskim gradinama i zidovima, na koji način su sagradili sve te piramide koje se praktički nalaze na gotovo svim kontinentima ove planete, zašto su ih gradili i da li su one bile samo grobnice. Smatram da neke jesu ili su određenim vremenskim epohama postale grobnice, ali da im to nije bila osnovna namjena. Smatram da su neke od njih, i naučno je dokazano, bile i zvjezdarnice i astronomski observatoriji poput piramide Chichen Itza u Meksiku. Jako je čudna ta povijest i pogotovo što se tiče fanatičnosti tih naroda u izgradnji tih megalita, piramida, monolita. Nevjerojatna priča. A mene fascinira, možda je nekom to glupost, a meni je to strašno fascinantna i zagonetna tema i priča. Spomenuo sam te monolite, što su oni, zašto ih ima na tisuće diljem planete u svim kulturama i civilizacijama, da li su oni neki energetski stupovi, što su one kamene kugle koje se nalaze od Kostarike do Europe, od Europe do Australije i Azije, što one predstavljaju. Neke od tih kugli su naravno i djelo prirode, ali neke su nedvojbeno dokazane kao djelo ljudskih ruku, poput kugli u Kostarici ili Škotskoj, pa sad pusti stećci,
diljem Balkana. Jako puno je toga i jako su bili uporni ti drevni ljudi, ako već eto tvrdimo da su bili divljaci, nisu imali neko veliko tehnološko znanje. A gdje su još sve te silne statue, kipovi, od Rapa Nuija, od kultura Inka, od Olmeka, one, znate, kamene glave koje su pronađene. Zašto su i tako obsesivno radili i nalik na koga, zbog čega? Ajde, za neke se zna i objasniti na koji način su i radili, poput Rapa Nuija, kulture na Uskršnjem otoku, koji su meku vulkansku stijenu rezbarili tvrđom stijenom ili nekim tvrđim predmetom. Možemo to donekle shvatiti na koji način, ali Bože dragi, zbog čega i nalik na koga? To je osnovno pitanje. Ono čime ćemo se baviti u Drevnim tajnama serijalu će biti i poveznica između današnjih civilizacija koje na niti jedan način nisu slične, a opet toliko toga imaju zajedničkog. Vidio sam običaje poput festivala Holi, znate ono kad bojaju lica onim bojama Indijci. Noć prije se na raznim mjestima u Indiji rade kresovi i tada se pali holika koja je oličenje zla i svih problema koje su tištile Indijce u prošloj godini i oni na taj način teatralno spaljuju zlo. Da li vas to podsjeća na naš fašnik, maškare? Ima sličnosti. Isto tako, diljem Indije te iste, kad sam se već nje dotakao, na raznoraznim stijenama, na raznoraznim njihovim bogomoljama, hramovima možete vidjeti svastiku, ne kukasti križ, nek svastiku, koja ima potpuno drugačije značenje u hinduskoj kulturi. Takvu istu svastiku možete vidjeti primjerice u Imotskom, Hercegovini, na kamenu, na stečku. Ista, identična svastika poput one u Indiji. Dotaknut ćemo se također i vjere i duhovnosti, koje su moje omiljene teme. Jedno od pitanja će biti da li vjera, to jest religija, može ići ruku uz ruku sa znanošću. Ja smatram da u svojoj osnovi, srži i temelju, nekoj svojoj doktrini, u dosta situacija mogu ići zajedno i da ne poništavaju jedna drugu. Na svojim putovanjima sam svjedočio različitim prakticiranjima vjera, koje od njih su ispravne, da li jedna, da li više njih, da li nijedna, da li se te religije temelje na fikciji, na stvarnosti, na kombinaciji fikcije i stvarnosti. Jako zanimljiva tema o kojoj ćemo isto pričati. Na tu temu možemo diskutirati i o nekim neobičnim običajima što se tiču religije, poput ekstremnije kršćanstva, kao na Filipinima, gdje se vjernici pribijaju zaista pravim čavlima na križ, ili budisti koji buše svoje obraze i ne znam, tuku se do krvi, ili običaj poput hinduskog bojanja tijela ili kremiranja pokojnika na hinduskim svetim rijekama poput Gangesa. Možemo se dotaknuti i alternativnih načina vjerovanja poput šamanskog vjerovanja i konzumiranja raznoraznih trava, tekućina i komuniciranja sa raznoraznim bogovima ili prelaska u neku drugu svijest ili u neku drugu dimenziju. Možemo pričati i o budističkoj ili nekoj drugoj inoj meditaciji. Da li se tu radi uistinu o prelasku na neki novi nivo ili se pak radi o nekakvim kemijskim procesima u mozgu? Ako se pak radi o kemijskim procesima u mozgu, da li onda uopće postoje emocije kao što su ljubav, mržnja, pohlepa, zaljubljenost? U tom slučaju, ako i našu svijest tek predstavljaju nekakvi elektronski impulsi u mozgu, da li nakon naše smrti se ona rasplinjuje i postajemo ništa, ili postoji mogućnost da postajemo dio nečeg punog većeg? Neko to zove raj, neko to zove pripadnost nekom višem nivou svijesti, razini, svemiru, nazovimo to kako hoćete. Smatram da zato različite kulture imaju različita pojmovanja i smrti i života nakon smrti. Naravno da su to pitanja koja nam ostavljaju mjesto za rasprave po pitanjima reinkarnacije, raja, paralelnih svjetova. Stoga, ljudi moji, shvatili ste sve. Serijal će se baviti tematikama na granici znanosti, alternative, fantastike. Sve što ovdje
čujete sve o čemu vam ja budem pričao, ne mora nužno niti blizu biti istina, tek možda zanimljiva teza na koju možemo i o kojoj možemo raspravljati. I evo nas, dragi pratitelji, na kraju prve epizode Drevnih tajni, epizode koja je bila namjena čisto da vas upoznam s tematikom serijala, pa da sami odlučite da li ćete u narednim epizodama pratiti ovu tematiku. Ja ću sada iskoristiti priliku da vas pozovem da podržite moj rad, da podržite moj projekt financijski. Sva ova videa koji ste vidjeli u ovom prilogu su moje vlasništvo. Ja sam za te snimke morao ići u Južnu Ameriku, Aziju, na raznorazna mjesta. Dakle, to su autorske stvari koje koštaju. Ako želite pomoći da i dalje donosim taj materijal koji ću svakako donositi, pomogli vi, ne pomogli, ali ćete mi kudikamo olakšati, postanite Patreon. Svaki Patreon može očekivati dobiti za poklon od mene jednu knjigu, fotomonografiju, sliku po izboru, nešto što želi, uz naravno videa koja ću vam donositi. Isto tako imate PayPal u opisu videa. To je to, ljudi, ovo je bila prva epizoda. Smatram da bi bilo ok da jedan put u 2 mjeseca bude jedna ovakva tema, da ne pretjerujemo. To bi bilo to. Puno vas pozdravljam, pratimo se i doviđenja.